Poštovani gledalci, dobro večer. Pratite novo izdanje dnevne informativne emisije Neoninfo. Narodna skupština RS-a usvojila je na posebnoj sjednici informaciju u vezi sa antidejtonskim djelovanjem Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i 8 zaključaka. O informaciji i zaključcima izjasnila su se 74 poslanika, 72 bila su za, a 2 protiv. Šef poslaničke grupe Zajedno za Bosnu i Hercegovinu Edin Ramić upozorio je da su neprovodivi zaključci usvojeni sinoć u Narodnoj skupštini u vezi sa Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine. Posebnu sjednicu Narodne skupštine RS-a zatražila je predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. Nakon usvojenih zaključaka reakcije stižu sa svih strana. Zaključci su prije svega neprovodivi jer izlaze iz nadležnosti Republike Srpske, a Bosna i Hercegovina to znači jednu novu krizu na političkoj sceni u kojoj se pokušavaju rušiti institucije Bosne i Hercegovine, među njima najvažnija je Ustavni sud. Tako da je ovo onako neki znak zato da se oni koji su garanti i Dejtonskog mirovnog sporazuma i sigurnosti u ovoj zemlji aktiviraju i na vrijeme spriječe, dakle, gospodina Dodika i ovaj njegov režim u namjerama koje oni jasno iskazuju poslije nekoliko godina kroz usvajanje različitih zaključaka, deklaracija u Narodnoj skupštini. Zemljište u Federaciji Bosne i Hercegovine je državno zemljište. Federacija Bosne i Hercegovine njima upravlja i raspolaže isto kao što je RS upravljala i raspolagala ovim poljoprivrednim zemljištem, kazao je Ramić na sinoć održanoj sjednici. Ovo se svjesno mijenjaju teze, dakle nema nigdje u Ustavu da piše tarifa 49%, 51%, dakle to jednostavno ne postoji. U Ustavu, s druge strane, vi možete imati zemljište u Republici Srpskoj, dakle stranih državljana možete imati zemljište, dakle privatni lica, ne znači da je to teritorija Republike Srpske, koja je pitanje državna imovina, država je vlasnik svog javnog dobra, kako u federaciji, tako u Republike Srpskoj. Dakle, ono što je prisutno u federaciji jeste da je poljoprivredno zemljište u vlasništvu države, a federacija njim upravlja. Isti slučaj bi trebao biti u Republike Srpskoj, s tim da oni hoće da jednostrano to svoje zemljište uknjiže na sebe, mislim, logično da im se to ne može dozvoliti. Zaključci koji su usvojeni na sinoć održanoj sjednici su: Narodna skupština RS-a potvrđuje privrženost RS-u opštom okvirnom sporazumu za mir u Bosni i Hercegovini, posebno izvornom tekstu Ustava Bosni i Hercegovini kao aneksa 4. Narodna skupština RS-a obavezuje predstavnike RS-a u institucijama Bosne i Hercegovine da predlože u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine usvajanje zakona o prestanku mandata stranih sudija i izboru domaćih sudija u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Narodna skupština RS-a zadužuje vladu RS-a da nastavi ranije započete pregovore sa vladom Federacije Bosne i Hercegovine sa ciljem definisanja granične linije između RS-a i Federacije Bosne i Hercegovine, a u skladu s aneksom 2 opšteg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini. Narodna skupština RS-a obavezuje predstavnike RS-a u institucijama Bosne i Hercegovine da obustave donošenje bilo kakvih odluka u organima Bosne i Hercegovine do usvajanja zakona o prestanku mandata stranih sudija, izboru domaćih sudija u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine i njegovog stupanja na snagu. Narodna skupština RS-a naglašava da je RS strana potpisnice svih aneksa opšteg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini, samim tim i aneksa 4 koji je Ustav Bosne i Hercegovine. Narodna skupština RS-a potvrđuje da su visoki predstavnici Ustavni sud Bosne i Hercegovine kršili Dejtonski sporazum i Ustav Bosne i Hercegovine i na taj način izmijenili politički sistem suprotno opštem okvirnom sporazumu za mir u Bosni i Hercegovini, a koji je ugovor međunarodno-pravnog karaktera. Narodna skupština RS-a obavezuje sve institucije RS-a da ne prihvataju, ne provode bilo kakve buduće antidejtonske i nedemokratske odluke visokog predstavnika i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Narodna skupština RS-a traži da predstavnice RS-a u zajedničkim organima Bosne i Hercegovine obavijesti Narodnu skupštinu o provođenju ovih zaključaka u roku od 60 dana.
Obavještavaju se građani općine Kalesija da će se izvršiti anketiranje domaćinstava o provođenju ankete Podrška statističkom sistemu Bosne i Hercegovine za pripremu glavnog okvira za uzorak. Anketiranje domaćinstava na terenu obavljaće akreditovani anketari počevši od 17.2.2020. godine u trajanju od 22 dana. Zub mamuta, morske školjke i puževi samo su dio u riznici fosila Kalesijca Avdulaha Karića. Ovaj neobičan hobi našeg sugrađanina pokazuje šta sve imamo u našoj mahali. U razgovoru sa stručnjacima Avdulahu Kariću potvrđeno je da su pronađeni fosili morske školjke i morskih puževa stari od 5 do 25 miliona godina. Prvi fosil našao je sa kćerkom, a danas u svojoj riznici ima ih preko stotinu. Odlaskom u Švedsku, imam gore sestre, otišao sam i nabavio sebi taj detektor, kupio jedan, donio sam, pa krenuo sam s tim detektorom. Našao sam, imao sam više tih nalaza, metalne kovance, raznih stvari iz ovog rata, iz prošlih ratova, što bi rekli, i sve to sam skupljio kod kuće. Međutim, jedne prilike sam otišao sa čerkom na crvenu zemlju ovdje u Dubnici i vidio sam tamo su ljudi kopali kamen za vjerovatno gradnju nečeg. I vidio sam te neke neobične stvari. Što se i potvrdilo, fosile sam pronašao. Držao sam kod sebe možda jedno mjesec dana, došao sam kod vas u Neon televiziju. Potvrdili su mi drugi ljudi da su to fosili stari po nekoliko miliona godina. Posle toga nosio sam na razna mjesta. Nosio sam u Tuzlu muzej, nosili kod mnogi drugi ljudi koji se bave tim stvarima. Potvrdili su da je to iz Panonskog mora. Prirodu je volio i prije nego je sebi kupio detektor. Kada je pronašao kovanice, profesor Enver Sakić mu je potvrdio da se radi o kovanicama iz Austro-Ugarskog perioda. Putem društvene mreže Facebook stupio je u kontakt sa drugim ljudima koji imaju isti hobi, te od njih dobio dobre savjete kao što je na primjer kako čistiti minerale. Dolazili su mu prijatelji iz raznih gradova, zajedno su obilazili teren, oduševljeni su iznenađeni šta se ima kod nas. Nisu vjerovali koliko morski puživa i školjki, pojašnjava naš sagovornik, a danas društvo pri istraživanju često mu pravi njegov četverogodišnji sin. Imamo ovdje opal zeleni, poludrago kamenje, tako su. Ovdje imamo jedan jaspis, tako ga zovu. Uglavnom, imamo školjke, ovo nisu školjke iz Jadranskog mora, ovo su iz Panonskog mora. Ko ne vjeruje nama, neka dođe, neka se uvjeri. Avdulah ima ambicije da pronađe fosile gmizavaca, a već ima ideje gdje bi ih mogao pronaći. Želja mu je izložiti fosile na mjesto vidljivo javnosti kako bi pokazao šta u našoj mahali ima, a ima mnogo toga vrijednog. Zato od sada kada budete šetali šumom, pazite na kamenje koje pronađete. Dobro se zagledajte jer možda je mnogo više od običnog kamena. Priča Avdulaha Karića pogledajte u večerašnjem izdanju emisije Sasvim neobične priče koja je na programu u 19 sati. U periodu od 14.2. do 16.2. članovi udruženja mladih Trik Kalesija zajedno sa 30 mladih sa područja Ozrena i Majevice prošli su obuku pisanja projekata. Trening pisanja projekata vođen je od strane članova World Visiona i predstavnika tri organizacije Baum, Kvart i Korak. U prostorijama Pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona upriličena je dodjela priznanja osnovnim i srednjim školama Tuzlanskog kantona koja su postigla zapažene rezultate na vrednovanju rada škola u školskoj 2018. i 2019. godini. Između ostalih i javna ustanova Osnovna škola Kalesija dobitnike ovog priznanja kao kontinuitet uspješnog rada postignutih rezultata i zalaganja svih učenika i uposlenika škole.
U džamiju džematu Tošić je izveden je vjerski mevlutski program za žene. Džemat Tošić bit će i domaćin centralne vjerske svečanosti koja će se organizovati povodom obilježavanja Lejlotul Mirađa 21. marta. Sljedeća aktivnost u organizaciji asocijacije žena Međusa islamske zajednice Kalesija je prema planu rada katedra Fikha za žene. Serijal predavanja za žene, a početak katedre planiran je za 10 dana. Vlada Tuzlanskog kantona na današnjoj sjednici prihvatila izvještaj o realizaciji novčanih podrški u poljoprivredi i ruralnom razvoju 2019. godini. Federalnim programom su planirana sredstva za realizaciju novčanih podrški u poljoprivredi i ruralnom razvoju 2019. godini u iznosu od 68 miliona 700 hiljada konvertibilnih maraka. U 2019. godini za novčanu podršku koja se finansira iz budžeta federacije ukupno je podneseno 6220 zahtjeva, od toga je odbijeno 201 zahtjev. Na međunarodnom aerodromu Tuzla u januaru ove godine evidentirano je 35.188 putnika, što je pad za 3,2%. Kako je kazala rukovodilac sektora saobraćaja i usluga u zračnom prometu Tuzlanskog aerodroma Edina Šišić, u odnosu na isti period prošle godine osjetan je mali pad broja putnika i vezan je za reduciranje određenih linija tokom zimskog letenja, te nema nikakvih naznaka da je vezan za svjetsku globalnu pojavu koronavirusa. Što se tiče aerodroma Tuzla, on je u uskoj saradnji sa Ministarstvom zdravlja Tuzlanskog kantona, član je njihovog kriznog stožera i uskoj sarađuje sa graničnom policijom Bosne i Hercegovine. Poduzete su mjere samo zaštite uposlenika i za sada nismo imali pojave putnika sa simptomima koronavirusa, kazala je Šišić. Zoran Milanović položio je svečanu zakletvu te od 19. februara 2020. godine postaje peti hrvatski predsjednik. Naša budućnost ovisi po najprije o kvaliteti školovanja i aktivnoj vjeri da je znanje ključ ispunjenja uspješnog života. Hrvatska je danas uprkos svemu dovoljno imućna i zrela da obrazovanje može učiniti dostupnim svim ljudima, rekao je između ostalog Milanović. Kalesija je bila domaćin trećeg druženja nogometnih sudija i instruktora Tuzlanskog kantona. U sklopu ovog druženja odigran je malo nogometni turnir na kojem su najbolje partije pružili nogometni suci iz Živinica. Drugo mjesto pripalo je Srebreniku, a treće Kalesiji. Zanimljivo je da su sudije iz Živinica po treći put zaredom pobjednici ovog turnira. Za najboljeg igrača proglašen je Fadil Glavić iz pobjedničke ekipe Udruženje nogometni sudija instruktora Živinica, dok je najbolji golman Mirza Husarić iz Srebrenika. Prema riječima Damira Đafića, člana Udruženja sudija instruktora Kalesija, druženje je proteklo u odličnom ambijentu, a učesnici iz drugih općina su imali samo riječi hvale za organizatore iz Kalesije. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U drugoj polovini dana u nizinama se očekuje kiša, a u višim područjima su snježica i snijeg. Krajem dana i tokom večeri sa srijede na četvrtak kiša će u nižim područjima Bosne prelaziti u susnježicu i snijeg. Vjetar slab do umjerene jačine sjeverozapadnog smjera, a u večernjim satima na momente i pojačan. Jutarnja temperatura zraka većinom između minus 1 i 5, na jugu zemlje do 8, a najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 4 i 10, na jugu zemlje do 14 stepeni. Informacija o vremenu posljednji je sadržaj večerašnjeg izdanja dnevne informativne emisije Neoninfo. Vašoj pažnji preporučujemo emisiju Sasvim neobične priče koja je na programu Neon televizije u 19 sati. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak večeri.